Mesna zajednica Višnjevac u saradnji sa partnerima sutra obeležava 100 godina sela Višnjevac. Program obeležavanja veka postojanja Višnjevca počinje u 15 časova izložbom slika Višnjevca u proteklih 100 godina, a do početka defilea učesnika u 17:30 časova posetioci manifestacije će moći da uživaju u besplatnom vojničkom pasulju. Bogosluženje će biti održano od 17:45, a kulturno-umetnički program počinje u 18 časova. U programu će učestovati dečiji hor iz Končići, Bojana i Nebojša Brdarić, dnevni boravak za odrasla lica pri domu Kolevka, muzička škola, kulturno-umetničko društvo Dunav iz Apatina, udruženje Ličana Lika Subotica, omladinska grupa folklornog ansambla Sunce, glumac Miroslav Žužić i omladinsko kulturno-umetničko društvo Mladost iz Subotice. Zabavni program počinje u 19:30 časova. Program obeležavanja 100 godina sela Višnjevac biće održan i za prostorija fudbalskog kluba Udarnik, a suorganizator obeležavanja ovog značajnog jubileja je i udruženje Ličana Lika.